Klub poslanika SNSD-a uputio je zahtjev da se u dnevni red sjednice predstavničkog vijeća parlamenta Bosne i Hercegovine zakazane za 15. januar uvrsti donošenje odluke o razrješenju Šefika Džaferovića sa dužnosti predsjedavajućeg zbog optužbi za prikrivanje ratnog zločina nad Srbima i negiranja Dana Republike Srpske. Idemo ponovo do Radana Škipine. Radane, danas se oglasila i SDA zbog optužbi potpredsjednika Federacije BiH Mirsada Kebe protiv Šefika Džaferovića i Sakiba Mahmuljina, ali i Bakira Izetbegovića kao vođe radikalizma u BiH. Da, očekivano oštro osuđuju, kako kažu, laži i podmetanja koje Kebo uporno čini komandantima armije BiH i funkcionerima iz vrha stranke Demokratske akcije. Uz teške kvalifikacije na račun Kebine ličnosti pitaju i komu je i s kakvim ciljem stavio na uvid ratne arhive armije i MUP-a BiH, podmećući falsifikovane dokumente u njih. Ni Mirsad Kebo ne ostaje dužan. Odgovara da takvo brutalno postupanje, reagovanje stranke Demokratske akcije samo pokazuje strah i nemoć. Oni misle da će me isprepadati, a ja vidim da su oni isprepadani, poručuje Kebo i dodaje da se na isilovski način poziva na njegov linč. O ovoj maloj reči polemici u prilogu Dragane Kneževići. Da je sumnjiva ratna prošlost pripadnika zahtjevog establishmenta i dalje za Sarajevo bolna tema, pokazalo je i današnje saopštenje SDA, u kojem se ne preza od brutalnih kvalifikacija na Kebin račun, od poltronstva i doušništva do izdaje. Gubeći funkciju i moć, Kebo gubi zadnje ostatke ljudske i patriotske časti, postajući poslušnik obavještajno-političkih centara koji žele zaustaviti formiranje strukture vlasti u BiH, destabilizovati dogovorene koalicije, a time i destabilizovati prilike u zemlji. Ovakav brutalan napad samo je izraz straha i nemoći, odgovara Kebo, dodajući da to govori činjenica da se SDA bavi njegovom ličnošću, a ne suštinom predmeta. Bavi se metodama zastrašivanja i poziva na javni linč i to mi liči na isilovski poziv. Linč, živimo u evropskoj, sekularnoj, demokratskoj, pravnoj državi i neću da bi svude nikakvi veziri i onaj, kako se zove, pripadnici privatnih vojski i šerijatske države. Ma imam puno dokaza da je to put kojim su pojedinci krenuli. A krenula je i inicijativa za smjenu Džaferovića u predstavničkom vijeću. S obzirom na ozbiljne i utemeljene Kebine navode o umješanosti Džaferovića u prikrivanje ratnog zločina, sasvim je legitiman naš zahtjev za njegovom smjenom sa pozicije predsjedavajućeg, poručuju iz SNSD-a. Mi smatramo da njegovo zadržavanje na poziciji predsjedavajućeg vrijeđa srpski narod u Bosni i Hercegovini i mi očekujemo i pozivamo i SDS i PDP, odnosno NDP, da se odrede prema našoj inicijativi za smjenu gospodina Džaferovića. Međutim, u SDS-u i dalje neodlučni. Najradije bi izgleda da stvar prepuste pravosuđu u koje, kako kažu, i sami nemaju povjerenja. SNSD u ovom trenutku pokreće inicijativu vjerovatno iz svojih političkih razloga. Prema tome mi ćemo se opredijeliti oko toga na samoj sjednici parlamenta. To treba izanalizirati, ali prije svega pravosuđe treba da radi svoj posao. A reakciju BH pravosuđa očekuje i sam Džaferović, koji kaže da će sam, ako se protiv njega pokrene postupak, odstupiti sa funkcije predsjedavajućeg. Ta inicijativa, ukoliko dođe u parlament, ona naravno neće biti prihvaćena, jer zaista nema nikakvih razloga, ovo je jedna politizacija. Između ostalog i pokušaj da se usložni formiranje vlasti na državnom nivou. Ja sam spreman sutra tužiocu zatražiti 30 dana dobrovoljnog pritvora, pa da oni formiraju demokratsku vlast. Iz SNSD-a poručuju da neće čekati reagovanje BH pravosuđa, jer u njega apsolutno nemaju povjerenja. Da li će slučaj Džaferović biti pomno istražen ili će, kao i u slučaju Mehmedović, sve ostati tek puka evidencija za BH tužioce. U svakom slučaju, Kebo za njih priprema nove, sinoć dobijene dokaze o ratnim zločinima.